Kada dobra uprava i plemenita veština pružiše ruku jedna drugoj, nastade ovaj krasni most, napisao je svojevremeno Andrić, baveći se istorijom mosta na Žepu. Ali ova priča posvećena je drugom mostu, koji ne spaja obale, već dve kulture i dva naroda, kineski i srpski. Most se zove Konfucijev institut Univerziteta u Novom Sadu. Konfucijev institut Univerziteta u Novom Sadu nastao je na inicijativu ambasade Narodne republike Kine u Srbiji i Han Bana, sedišta svih Konfucijevih instituta. Oni su spojili Univerzitet za poljoprivredu i šumarstvo Zhejiang, Zafu, iz istoimene kineske pokrajine, čija je prestornica osmomilionski grad Hangzhou, sa Univerzitetom u Novom Sadu, smeštenim na obalama Dunava u srcu Vojvodine. Filozofski fakultet u 20. veku razvijao je nacionalnu kulturu, pri tome mislim na srpsku, ali i nacionalne kulture govornika mađarskog, slovačkog, rusinskog i rumunskog jezika. Uz te nacionalne kulture razvijali smo i evropske, pre svega rusku, nemačku, englesku, zatim francusku i onda su usledile i sve druge, španska, italijanska, grčka. Nastanku Konfucijevog instituta prethodile su četvorogodišnje kulturne aktivnosti na Filozofskom fakultetu, koje su uključivale časove kineskog jezika i tradicionalne kineske kaligrafije pod patronatom kineske ambasade. Vodio ih je Wang Caijun, prvi lektor za kineski jezik na Filozofskom fakultetu, a zatim lektorka Li Ya. Konfucijev institut Univerziteta u Novom Sadu svečano je otvoren 27. maja 2014. godine i od tog trenutka Filozofski fakultet i Univerzitet u Novom Sadu postali su deo velike porodice Konfucijevih instituta u svetu. Ta porodica danas broji više od 500 instituta i preko 1000 Konfucijevih učionica. Ceremoniji otvaranja prisustvovala je kineska delegacija koja je uključivala visoke zvaničnike provincije i Univerziteta Zhejiang, na čelu sa gospođom Feng Ming, potpredsednicom Narodne skupštine provincije Zhejiang, i Zhou Guomon, rektorom Univerziteta Zafu, te predstavnici ambasade Narodne republike Kine u Srbiji. Sa srpske strane, otvaranju su prisustvovali predstavnici Univerziteta u Novom Sadu, rektor Miroslav Esković i prorektor Pavle Sekeruš, predstavnici kulturnog i javnog života Vojvodine i visoki zvaničnici vlade pokrajine u svojstvu osnivača univerziteta. Konfucijev institut kao deo Konfucijevog instituta u Novom Sadu je bio jedan od najvažnijih platformi za Mislim da smo saradnjom sa Konfucijevim institutom i otvaranjem Konfucijevog instituta u 21. veku zapravo ušli u doba ne evropocentričnog, već globalnog življenja i naši studenti koji će učiti kineski jezik i svi zainteresovani sugrađani će poznavanjem kineske kulture ući u veliku globalnu porodicu. Uz engleski i hindu, kineski jeste jezik koji se najviše govori na celom svetu. Sedište Konfucijevog instituta Univerziteta u Novom Sadu nalazi se na Filozofskom fakultetu. I tu se odvija najveći broj aktivnosti instituta. Časovi kineskog jezika od A1 do B2 nivoa, poslovnog kineskog jezika, kineske kaligrafije, tradicionalnog kineskog slikarstva, kulture čaja, tai chija, umetnosti rezanja papira, tradicionalnog kineskog pevanja i plesa. Turn to fist, hands, and from outside. Yes. Konfucijev institut je i zvanični testni centar za sticanje HSK sertifikata, a naši polaznici su do sada postizali zavidne rezultate u poznavanju kineskog jezika. Posebno nas raduje činjenica da naš institut okuplja sve uzraste, od 5 do 85 godina.
作为孔院的老师，我很热爱自己的教学，也爱自己的学生。这些学生聪明好学，对汉语学习兴趣浓厚，进步很大。他们取得了瞩目的成绩，我感到非常的欣慰。Pored časova na Filozofskom fakultetu, Konfucijev institut organizuje časove i u partnerskim institucijama sa kojima ima potpisane protokole o saradnji. Predškolskoj ustanovi Dečijem vrtiću Maštoland, Osnovnoj školi Đorđe Natošević, Karlovačkoj gimnaziji, Gimnaziji Svetozar Marković, Gimnaziji Isidora Sekulić, Gimnaziji Jovan Jovanović Zmaj i Gradskoj biblioteci u Novom Sadu. Od skora, partner instituta je i Šabačka gimnazija, a protokol je potpisan i sa Vušu klubom Lauhu iz Novog Sada. Planira se potpisivanje protokola sa osnovnom školom Jovan Dučić iz Petrovaradina i bibliotekom Šabačkom, dok se u Karlovačkoj gimnaziji oprema naša prva Konfucijeva učionica. Upoznavanju kineske kulture i jezika najviše su se obradovali najmlađi novosađeni iz dečijeg vrtića Maštoland. Tokom dana kineskog jezika i kulture, zahvaljujući lektorkama Ye Jai Chen i Yu Lu, deca su imala priliku da svim čulima iskuse kinesku kulturu i da njen doživljaj iskažu kroz umetnost. Tako je nastala i publikacija Dani kineskog jezika i kulture u dečijem vrtiću Maštoland. Veliko interesovanje Novosađana svih generacija pobudili su Dani čaja u ogranku gradske biblioteke Anica Savić-Rebac u Novom Sadu. O kineskoj kulturi čaja na Filozofskom fakultetu govorila je Wang Xiufeng, književnica i dekan Instituta za kulturu čaja pri Univerzitetu provincije Zhejiang. Ona je sa svojim studentima i profesorima dočarala umetnost čajnih ceremonija i lepotu duha i duše čaja. Tokom dve godine postojanja, Konfucijev institut je dva puta obeležio dan svih Konfucijevih instituta različitim aktivnostima. Dva puta smo bili domaćini umetničkim trupama iz Kine. U oktobru 2014. godine posjetila nas je umetnička trupa Univerziteta Fudan, koja je izvela program pod nazivom Šarm kineske kulture. Godinu dana kasnije novosadsku publiku je oduševio nastup Univerziteta Changsha pod imenom Očaravajuća Kina, Dražesni Hunan. Konfucijev institut obeležava i kineske nacionalne praznike, od kojih je najvažniji prolećni festival, kod nas poznatiji kao Kineska nova godina. Novosađani rado učestvuju u proslavi ovog praznika. Naš institut se predstavio i na prvom festivalu kineske kulture održanom u Beogradu u aprilu 2015. godine, u organizaciji Kinesko-srpskog društva, kao i na festivalu nauke koji organizuje Univerzitet u Novom Sadu. Povodom prvog rođendana Konfucijevog instituta, u maju 2015. godine, organizovana je izložba kineskih kaligrafija i slika, kineski ples na papiru, kaligrafa Lu Shuiminga i slikarke Zhou Weiyang, koji su bili naši počasni gosti. Oni su uložili mnogo napore za proučavanje kineskog jezika. U početku ja sam gledao dece kako su pevali, i to znači oni su jako uspešno radili ono što treba. I još jednom čestitam i nadam se u buduće oni će dobiti još veće uspehe. Hvala puno. Svoj prvi rođendan institut je proslavio društvu svih svojih partnera sa kojima je ostvario saradnju. Predstavnika Filozofskog fakulteta i Univerziteta u Novom Sadu, kao i zvaničnika kineske ambasade i autonomne pokrajine Vojvodine, a takođe direktora Konfucijevih instituta iz regiona, kao i drugih uglednih gostiju i medija. Da Konfucijev institut uspešno funkcioniše, brinu srpski direktor, profesor dr. Ivana Živančević Sekeruš i kineski direktor Zhao Youhua, a pomaže im šest kineskih lektorki i veliki srpski tim. Ova dva tima povezuje sinolog Nataša Pešić, koja studentima Filozofskog fakulteta predaje kineski jezik kao predmet po izboru. Veliko nam je zadovoljstvo što pomažemo razvoju Konfucijevog instituta Univerziteta u Novom Sadu. Sinergija ovih posvećenih ljudi rađa sjajne rezultate,
Stoga je na svečanosti održanoj 6. decembra 2015. godine u Šangaju, povodom održavanja 10. svetske konferencije Konfucijevih instituta, našem kineskom direktoru Zhao od strane Hanbana, uručeno priznanje za izvrsnost u širenju kineske kulture i jezika i celokupan razvoj Novosadskog Konfucijevog instituta. Ovoj konferenciji prisustvovao je i rektor Univerziteta u Novom Sadu, Dušan Nikolić. U septembru 2015. godine, na poziv rektora ZAFU-a, Zhou Guomoa, partnera našeg Konfucijevog instituta, osmočlana delegacija iz Novog Sada posetila je Kinu. Delegaciju su činili pokrajinski sekretar za nauku, prorektori i dekani Univerziteta u Novom Sadu, te direktori novosadskih osnovnih i srednjih škola. Oni su se upoznali sa kineskim obrazovnim sistemom, produbili saradnju sa ZAFU-om i otkrili deo kineske istorije i tradicije.萨德是一个非常美丽、宁静和舒适的城市，这里的人们对我们非常友善，学生们也很用功，所以我非常喜欢这里的工作和生活。Od jeseni 2015. godine do proleća 2016. godine, Konfucijev institut je organizovao ciklus predavanja Otkrimo Kinu. Cilj ovog ciklusa bio je da se na naučno-popularan način najšira javnost bolje upozna sa kineskom kulturom kroz njene različite aspekte. Tako su gosti instituta i filozofskog fakulteta bili renomirani stručnjaci iz različitih oblasti. Sociolozi Marko Škorić i Aleksej Kišjuhas, sinolog i filozof Radoslav Pušić, istoričari Boris Stojkovski i Svetozar Boškov, sinolozi Nataša Pešić, Filip Manja, Bojana Pavlović i Doroteja Klačar, ekonomista Marko Ljubičić, novinar i pisac Aleksandar Novačić i srpski šampion u najstarijoj strateškoj igri na svetu, Go, Nataša Bošnjak. Filozofski fakultet u Novom Sadu... Znanje kineskog jezika, njihovim učenicima, otvoriti broj mogućnosti na tržištu rada. Poštovani profesori kineskog jezika... Sve aktivnosti Konfucijevog instituta, od osnivanja do danas, imale su nepodeljenu pažnju javnosti, kao i štampanih i elektronskih medija, koji su budnim okom pratili i promovisali rad Konfucijevog instituta. Filozofski fakultet i Konfucijev institut Univerziteta u Novom Sadu 5 puta su uzastopno bili domaćini nacionalnog takmičenja u poznavanju kineskog jezika i kulture pod nazivom Kineski most. Najbolji na ovom takmičenju odlaze na finalno takmičenje u Kinu koje je internacionalnog karaktera. Odlični rezultati koje su takmičari našeg instituta postigli na ovom takmičenju najbolji su dokaz da je Konfucijev institut Univerziteta u Novom Sadu pravi most između 2 kulture i 2 jezika. 让国外的学生有机会学习汉语和了解中国文化，让中国和中国人民与世界各国人民之间建立深厚的友谊，创造了最重要的一个基础。 Moja želja da upoznamo Kinu, da bismo bolje sarađivali. Postoji dugo prijateljstvo, ali prijateljstvo ostaje površno ako se ne upoznamo kroz učenje jezika i kulture. Dakle, Kineski centar kulturni, Konfucijev institut, jeste mesto susreta kultura, velike kineske civilizacije koju ćemo, nadam se, u godinama koje su pred nama u lepoj saradnji upoznati još više. 孔子学言：“生日快乐。”